Danas u Novom Sadu promenljivo oblačno vreme sa kišom, jutarnja temperatura bila je 1, najviša dnevna 9 stepeni, slab zapadni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1018 milibara. Promenljivo oblačno sa kišom i sutra u našem gradu, jutarnja temperatura biće također 0, tokom dana do 8 stepeni, duvaće jak severozapadni vetar brzinom do 9 metara u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Promenljivo oblačno vreme očekuje nas narednih 5 dana u našem gradu, a povremena kiša će padati do ponedeljka. Jutarnje temperature će se kretati od minus 2 do 1 stepen, a najviše dnevne od 1 stepen u ponedeljak do 8 u četvrtak i subotu. Očekivana biometeorološka situacija će izazvati uobičajene tegobe kod pojedinih hronično obolelih osoba. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Reumatski bolovi, glavobolje i pospanost su moguće meteoropatske reakcije.